dan, ja sam Ivan Todorović, vlasnik Autocentra Rašić, servisa za ugradnju autogas uređaja. Autocentra Rašić je servis koji je osnovan krajem 2000. godine i od samog starta se bavi ugradnjom autogas uređaja. U početku smo sarađivali sa italijanskim kućom Lovato, a danas smo tu saradnju proširili na još dve kuće, a to su Landi Renzo i Tomasetto. Ugradnjom gasa se bavimo profesionalno po svim svetskim standardima koji trenutno važe u Evropi i u svetu. Što su tipovi uređaja koje koristimo za ugradnju za autogas? Trenutno se, znači, u ponudi uopšte i u svetu i kod nas koristi tri tipa uređaja za autogas. To su klasični venturi sistemi, drugi tip su venturi sistemi sa kontrolom smeša putem lambda sonde ili lambda kontrolni sistemi i treći tip predstavljaju sistemi za sekvencijalno ubrizgavanje gasa. Kod prvog sistema, klasičnih venturi sistema, koriste se sistemi za karburatorska vozila i za vozila sa ubrizgavanjem goriva. To su sistemi za starije tipove vozila. Kod karburatorskih motora oni funkcionišu na taj način što se gaz dozira u samom, znači, grlu karburatora, otprilike na isto mesto gde se dozira i benzin, dok se venturi sistemi koji se koriste za motore sa ubrizgavanjem gas se dozira na samom početku usisne grane motora. Sama konstrukcija tih sistema je dosta stara i predstavlja jedan od prvih tipova sistema za gas koji su se koristili u svetu, pa je izmišljen pre 15 godina sistem doziranja smeša putem lambda sonde. To je i dalje klasičan venturi sistem, međutim koristi elektroniku koja putem informacije koje daje lambda sonda određuje kvalitet smeša koja će dolaziti do motora. To je novi tip venturi doziranja gasa i prednost mu je u odnosu na klasične sisteme ta što u svakom trenutku do motora uvek stiže idealna količina gasa. Međutim, kod tih sistema i dalje postoji mogućnost detonacije i samozapaljenja smeša u usisnoj grani i zbog toga je bilo neophodno da za novije tipove motora, kao što su Euro 3, Euro 4 motori i novi, bude izmišljeno sekvencijalno ubrizgavanje gasa. Prednosti sekvencijalnog ubrizgavanja gasa su te što se gas dozira praktično na isto mesto gde i benzin, to jest na samom kraju usisne grane motora i mogućnost detonacije svedena na minimum, to jest ista je kao i mogućnost da do detonacije dođe kao i na benzinu, što je recimo u procentima ispod 1% da dođe do bilo kakve detonacije u samoj usisnoj grani motora i u motoru. Novi sistem koji će se pojaviti na našem tržištu u prvoj polovini ove godine jeste sistem za ubrizgavanje tečnog gasa u motoru. Njegova još prednost u odnosu na klasične sekvencijalne sisteme koji su i trenutno i dalje novost na našem tržištu i u tome što se gas u motoru ubrizgava u tečnom stanju kakav je u rezervoaru. Kod sekvencijalnih sistema se gas ubrizgava u gasovitom stanju u motor, postoji isparivač u kome gas se pretvara iz tečnog u gasovito stanje. Prednost takvog načina doziranja gasa je u tome što se omogućava da motor ima nešto veću snagu na gasu nego na benzinu, što nije princip ni na jednom od trenutnih sistema za doziranje gasa do motora. Najveća prednost ubrizgavanja tečnog gasa će se osetiti kod turbo motora, gde će povećanje snage biti čak i 10 do 15% u odnosu na snagu koja će biti na motoru.